Dobro večer, poštovani slušaoci. Slušate program Bošnjo televizije Nadguzić. U okviru emisije Dijaspora reportaža Grac. Sa vama narednih emisija Meho iz donjih rupa. Javljamo se direktno sa terena, gdje obične situacije postaju vanredne vijesti. Redovi, kese, komšije i komentari koji ne prestaju. Svaki dan nova reportaža! Bošnjo televizija Nadguzić. Dijaspora reportaža Grac. bošnjostudioGraz.com. Satira, humor, komedija. Ne propusti ovaj format. Ludila!